Dom zdravlja u Gradačcu nekada je bio respektabilna zdravstvena ustanova u čijem je sastavu radilo i porodilište. Menadžment ove ustanove u saradnji sa gradom i privrednicima danas ovoj ustanovi pokušava vratiti stari sjaj. Uspjeli su za građane vratiti mogućnost sistematskih i ljekarskih pregleda u okvire ove zdravstvene ustanove. Pokušavaju dovesti nedostajuće specijaliste kako građani ne bi morali putovati na specijalističke preglede na Univerzitetsko klinički centar Tuzla. Ja sam pokrenuo aktivnosti oko toga da napravim ugovor sa Univerzitetskim kliničkim centrom Tuzla, da nam dolazi jednom sedmično specijalista uho-grlo-nos, dermatovenerolog i specijalista ortoped, kako ne bi naši pacijenti morali da idu u Tuzlu. Recimo, kada je u pitanju ortoped, ako čovjek slomi kuk, mora se svako malo sa sanitetom da odveze na kontrolu, to je i nekomfornost za pacijenta itd., tako da bismo približili te usluge našim građanima. Uporedo rade i na osavremenjavanju opreme, a veliku podršku imaju od grada i privrednika. Mi smo odlučili da uđemo u jedan projekat kupovine jednog modernog digitalnog rendgen aparata. Nažalost, mi smo ostali jedan od rijetkih domova zdravlja i rijetkih gradova koji imamo i dalje onaj stari rendgen aparat koji jako puno zrači, koji se često kvari, imamo velike troškove na njemu i gdje su i kvalitet slike nije onakav adekvatan kakav bi trebao da bude. Ono što je potpuno izvjesno jeste podrška gradskog budžeta radu Doma zdravlja u Gradarcu i mi ćemo već vrlo brzo, možda na narednu sjednicu, ići sa još jednom izmjenom budžeta, a kojom ćemo predvidjeti sredstva za podršku Domu zdravlja u smislu nabavke određene opreme, odnosno konkretno već smo krenuli u razgovore oko nabavka digitalnog rentgen aparata koji jako nedostaje Domu zdravlja Gradačac. Već su pokrenute aktivnosti na kupovini autoklava koji služi za sterilizaciju instrumenata. Na putu su da dobiju i dvije peći na pelet za grijanje Doma zdravlja. Do sada su se grijali na ugalj, a trošili su godišnje 300 tona uglja, te su bili jedan od najvećih zagađivača zraka u Gradačcu.